Most Milenijum. 13. jula 2005. godine, na Dan državnosti Crne Gore, Podgorica je postala bogatija za još jednu atrakciju, Most Milenijum. Nije teško pretpostaviti da je most dobio svoje ime zbog godine izgradnje. Most je dug 140 metara, a stup se uzdiže 57 metara iznad tla. 12 kablova nosi saobraćajnu platformu, dok je još 24 pričvršćeno za kontrategove. Platforma sadrži po 2 saobraćajne trake i stazu za pješake sa obje strane. Dizajn mosta Milenijum donekle podsjeća na zarubljenu piramidu, sa koje su zategnuti moćni kablovi obezbjeđujući stabilnost. Odavde možete uživati u prirodnim ljepotama rijeke ispod mosta. Ovaj spomenik arhitekture, uprkos svom kratkom postojanju, već je osvojio veliku ljubav lokalnog stanovništva i turista. Most Milenijum već nekoliko godina smatra se vizit karticom ne samo Podgorice, već i cijele Crne Gore.